Poštovani gledaoci, dobar dan, pratite još jedno izdanje emisije Boje grada. Tačno još nedelju dana ostalo je do kraja ove 2020. godine koja je po svemu bila specifična. Pa evo i temperature ovih dana znatno su iznad proseka za ovo doba godine. Meteorolozi kažu temperatura danas do 16 stepeni, ali već od sutra očekuje nas i zahlađenje. Što se tiče epidemiološke situacije u našem gradu, prema posljednjem izveštaju iz Pirotskog zavoda za javno zdravlje, još 52 osobe iz okruga pozitivne su na virus COVID-19, ali danas počinje i vakcinacija stanovništva protiv koronavirusa. Gošće u našem današnjem izdanju emisije bit će predsjednica opštine Babušnica Ivana Stojičić. Govorit ćemo i o aktivnostima ugovorne okružne privredne komore Pirot, ali i o sportu. Zato ostanite sa nama do 11 sati. Naša gošća danas je predsjednica opštine Babušnica, Ivana Stojičić. Ivana, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Evo ovako, kraj godine, pa obično sa našim gostima i sumiramo godinu koja je već na izmaku. Ova 2020. po svemu je bila specifična. Pa evo recite nam, kako ste vi u vašoj opštini realizovali plan koji je bio zacrtan za 2020. Da li ste sve uspjeli da realizujete i šta je to ostalo za narednu godinu? Evo, svakako 2020. je jedna teška godina i ja bi iz moje perspektive podijelila godinu na tri dela. U prvom delu uglavnom smo se svi koncentrisali na vanredno stanje, na epidemiju, karantin. U drugom delu godine je fokus bio na izbore, predizborna kampanja, sam dan izbora i naravno onaj period od 21. juna do 20. augusta svi smo bili fokusirani na konstituisanje nove vlasti. I naravno ovaj treći deo koji je za mene najteži je verovatno i za sve novo postavljene predsjednike opštine i gradonačelnike, gdje je u četiri mjeseca se od nas očekuje da se realizuje sve što je planirano za 12 mjeseci, dok, u stvari za celu godinu. I koliko ste vi uspjeli od toga da realizujete? Ja bih najprije pomenula da je u našoj lokalnom samoupravi kompletno rukovodstvo novo, to su uglavnom ljudi koji se do sada nisu bavili politikom, ali evo nekako smo timskim radom uspjeli da realizujemo dosta toga što je planirano, kažem, za celu godinu. Napravili smo neki presjek stanja, postavili ciljeve do kraja godine i naravno za narednu godinu i bavili smo se prikupljanjem dokumentacije kako bi realizovali projekte koje smo planirali. Realizovali smo sve konkurse i dodelili sredstva u vrednosti od 20 miliona dinara iz oblasti poljoprivrede, turizma, kulture, obrazovanja, socijale. Zatim smo raspisali javne nabavke koje su bile planirane za neki možda kasni period. I tu bi najprije pomenula dve stvari koje najviše interesuju građane opštine Babušnica. To su ulica Borisava Stefanovića i gradska pijaca. To su projekti koji su već godinu ili dve unazad onako u zastoju. Što se tiče ulice Borisava Stefanovića, ona je bila, Ministarstvo financija je bilo raspisalo nabavku, prethodni izvođač radova je prekinuo ugovor, mi smo sad obezbedili uslove, raspisali novu javnu nabavku, sprovedena je nabavka, potpisan je ugovor sa izvođačem i radovi treba da krenu, evo kažem, sad je građevinska sezona na kraju, vidjet ćemo kada će biti realizovana ta ulica, vjerojatno početkom naredne godine. A što se tiče gradske pijace, tu smo trenutno u prikupljanju dokumentacije i uslova za raspisivanje javne nabavke za završetak pijace. Ostao je još neki mali deo da se završi ograda i još neke sitnice kako bi mogli da dobijemo upotrebnu dozvolu i da konačno pustimo u rad gradsku pijacu. Protekle nedelje održali ste i sednicu Skupštine opštine i jedna od značajnih tačaka bila je usvajanje budžeta za narednu godinu. Koliki je taj budžet i koliko se razlikuje u odnosu na ovogodišnji? Ja bih isto najprije pomenula da je ostvarenje budžeta za 2020. 70%, a iz prihodi iz jedinice lokalne samouprave su čak 90%. Za narednu godinu budžet je veći za 17%. I ukupan budžet je 808 miliona, od toga su prihodi iz sopstvenih sredstava 410 miliona, prihodi iz donacija 238 miliona i prenešena sredstva iz prethodnih godina su 159 miliona.
pošto ste pomenuli to povećanje, u kom dijelu će biti povećena sredstva? Pa bit će povećena sredstva za komunalne delatnosti, putnu infrastrukturu, turizam, kulturu, obrazovanje, uglavnom u svim delatnostima je pomalo povećano, i naravno za omladinu i sport, i tu imamo neke prenešene projekte, kapitalne projekte koje su bile planirani za 2020. godinu, to je izgradnja sportske hale koja je davno započeta i rekonstrukcije srednje škole u Babušnici. To su projekti koji su odobrani od strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Trebala je da krene realizacija potpisivanja ugovora, ali s obzirom na epidemiju, situaciju, projekti su stopirani, sada su prenešeni za narednu godinu. I imamo još dva projekta kod Kancelarije, to je rekonstrukcija magistralnog vodovoda Ljubirađa Veliko Bonjince i uređenje energetske efikasnosti zgrade Doma zdravlja u Babušnici. To su neki od najznačajnijih projekata koje planirate za narednu godinu. U budžetu su planirana sredstva iz donacije, eto i Kancelarija će davati sredstva, ali od koga još očekujete pomoć i u kojim to segmentima? Pa mi sa UNOPS-om imamo odličnu saradnju, trenutno realizujemo 5 projekta sa njima. Najviše sredstva se očekuju od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Konkurisat ćemo kod raznih ministarstva i fondova iz Evropske unije. Vidjet ćemo, pomenuću projekat, Ministarstvo privrede raspisuje konkurs krajem januara, tu ćemo konkurisati iz oblasti industrijske zone i turizma, tu ćemo konkurisati projektom izgradnje mosta i saobraćajnice u industrijskoj zoni, a što se tiče turizma, tu ćemo konkurisati za put Stol Kijevac, koji vodi do jedne turističke destinacije Stolski kamen ili Golemi stol, po čemu je inače Babušnica prepoznatljiva. O tim turističkim potencijalima pričat ćemo malo kasnije. Potpisali ste, govorili ste o značajnim projektima, pa evo da pomenemo neke od njih. Nedavno ste potpisali ugovor o donaciji za projekat Vreme je za ravnopravnost. Ko donira sredstva za taj projekat i o čemu, na šta se on odnosi? Tako je, to je u program Swiss Pro i veoma lepo je zamišljen taj projekat. U pitanju je okrugli sto na kome ćemo pozvati sve gradonačelnice i predsjednice opština iz Srbije, ima ih ukupno 20, i naravno neke ministarke. Vi ćete pozvani da prenesete, da uradite reportažu. To je zamisao da se podele razne iskustva i da se osnaže žene da krenu nekim svojim putem ili i u biznisu i politici. I naravno u okviru tog projekta su planirane radionice iz oblasti zdravstva za mlade i za žene od 40 do 65 godina. Vrednost projekta je oko 4000 eura i očekujemo na proleće, u zavisnosti od epidemiološke situacije, da se realizuje projekat. Značajna je vaša saradnja i sa Narodnom republikom Kinom. I sa njima ste nedavno potpisali jedan projekat i on se također odnosi i na zdravlje i dece, ali i omladine. Tako se i zove, za zdravlje i budućnost dece i omladine. Tako je. Mi smo jedna od tri opštine u Srbiji koja je dobila donaciju od Narodne republike Kine. Potpisali smo nedavno ugovor. Oni će finansirati mobilijare za 3 dečje igrališta. A s obzirom da je od skora na snazi i novi zakon o bezbednosti igrališta, opština Babušnica izdvojila još 4 miliona dinara kako bi završili ta igrališta po svim propisima, da ispunjavaju stvari sve uslove za bezbednost. Pričat ćemo o tom projektu kada počne njegova realizacija. Vodi se račun o tim osjetljivim kategorijama. Jedan od projekata jeste i unapređenje pristupačnosti javnih objekata osobama sa invaliditetom. Koliko je u stvari opština Babušnica dostupna za te osobe i šta će se uraditi da se poboljša taj njihov položaj? Pa što se tiče tog projekta, tu su također finansiraju se 5 grada u Srbiji ili opštine. 8 projekta su u pitanju, 3 projekta su samo u našoj opštini. U pitanju su zgrade Doma zdravlja, gde će se rekonstruisati rampa, ugraditi lift i prilagoditi jedan toalet osobama sa invaliditetom. Drugi objekat je predškolska ustanova Dečja radost, gde će se također rekonstruisati 2 rampe i urediti toalet. I treći objekat je zgrada opštine koja do sad nije imala pristup, nije bila dostupna osobama sa invaliditetom. Tu će se uraditi jedna platforma na ulazu u samu zgradu i rekonstruisat će se također jedan toalet.
od ostalih zgrada one imaju već pristup Centra za socijalni rad, RFZO i javne zgrade, uglavnom ostale imaju pristup osobama sa invaliditetom. Stvarno je dosta projekata. Evo, mi smo izdvojili ove neke najznačajnije, pričat ćemo o tome i u narednoj godini. Eto, pre nego što vas pitam, kakvo je uopšte stanje u privredi opštine Babušnica, da prokomentarišemo epidemiološku situaciju, pošto je ona u mnogome ove godine bila povezana sa privredom. Trenutno je i dalje na snazi vanredna situacija. Kakve ste mere tamo preduzeli i kakva je trenutna situacija? A trenutna situacija u posljednjih nedelju dana je nešto bolja u odnosu na raniji period. Kada smo imali, pre desetak dana smo imali i do 30 pozitivnih u toku jednog dana, što je veliki broj za našu opštinu, ali u zadnjih 7 dana se taj broj znatno smanjio, od 3 do 7, 8 pozitivnih dnevno. I dalje je nas nazivana situacija. Mi smo doneli neke mere, gradsku pijacu smo zatvorili na određeni period, van nastavne aktivnosti smo ukinuli, organizovan je rad od kuće, jer u ovom trećem talasu je u javnom sektoru se baš osetilo, nekako je treći talas najviše pogodio javni sektor, pa smo organizovali uglavnom rad od kuće. Danas ćemo imati štab za vanredne situacije, vidjet ćemo da li ćemo popustiti sa nekim merama, a u svakom slučaju poštovat ćemo sve mere Republičkog kriznog štaba. Ali i vanredna situacija i dalje će ostati na snazi, je li tako? Jedino možda popustimo neke mere. Neke mere. Evo sad onda da čujemo kako je stanje u privredi i kako je privreda u vašoj opštini izdržala ovaj, da sad kažemo, već i treći talas koronavirusa. Pa svakako da je ugostiteljstvo najviše bilo pogođeno ovom epidemiološkom situacijom, ali s obzirom da kod nas i nema nekih većih ugostiteljskih objekata, hotela i nekih velikih restorana, uglavnom su to manji restorani i kafići, oni su najviše osetili, a kod nas posluju tri velike svjetske kompanije koje su dovoljno stabilne, naravno su osetile ovu krizu, naročito u izvozu, jer su to je Michelin unutrašnja guma, D-Company i Lisa, koje su uglavnom orijentisane na izvoz. Osetile su i pretpostavljam da su onaj prvi talas najviše one osetili kad je bila vanredno stanje na snazi, ali su opet dovoljno stabilne i jake kompanije da mogu da iznesu ovu situaciju. Nije bilo otpuštanja radnika, redovno su isplaćivane plate, što se, kažem, i manifestovalo našim budžetom, s obzirom da je ostvarenje prihoda bilo 95%. Pomenuli ste i poljoprivredu i turizam i sredstva koja će biti uložena. Zvonačka banja čini se jedan od značajnih turističkih, da tako kažemo, atrakcija i opštine Babušnica. Šta će biti sa Zvonačkom banjom i da li tamo opština planira neka ulaganja? Tako je, pa kada govorimo o turizmu u opštini Babušnica, svakako smo svi orijentisani na Zvonačku banju i ceo Zvonački kraj. Mi smo u okviru turističke organizacije izdvojili određena sredstva za oživljavanje tog Zvonačkog kraja ili revitalizaciju Zvonačke banje, s obzirom da tamo imamo značajne turističke atrakcije kao što je Najuži kanjon, Cedilka, Kameni most, pa i samo selo Rakita je samo po sebi, da kažem, neka turistička atrakcija. U okviru turističke organizacije postavit će se mobilijari, obeležit će se staze, izdvojit ćemo sredstva da se malo više urede te turističke atrakcije. A što se tiče same Zvonačke banje i hotela, hotel je u privatnom vlasništvu. Mi smo im bili u komunikaciji sa vlasnikom sadašnjim i jedino možemo se nadamo da u što kraćem periodu se oživi taj hotel i da počne da radi. A što se tiče lokalne samouprave, pružit ćemo podršku šta bude trebalo. Da se unapredi, odnosno da se vrati stari sjaj Zvonačke banje. Kada smo govorili o budžetu, ispustila sam samo da vas pitam, na čemu će se zasnivati socijalna politika u narednoj godini i hoće li biti nekih novih izdavanja za građane i za one osetljive kategorije? Pa što se tiče socijalne politike, ja bih napomenula da se u našoj opštini već izdvajaju značajna sredstva za tu kategoriju. 53 miliona su planirana za narednu godinu i tu su obuhvaćena i ona starije stanovništvo preko projekata Pomoć u kući. Čak i tu imamo donaciju SWISPRO, dodatne sredstva za starije. Također su izdvojena značajna sredstva za studente i za učenike srednjih škola, oko 12 miliona dinara se godišnje izdvaja, što je opet za jednu opštinu kao što je Babušnica, su
prilično značajna sredstva. Također se daju određena sredstva za novorođenčadi, za sklapanje braka, tako kažem, i do sada su izdvajana sredstva i za narednu godinu malo su nešto povećano, ali kažem 53 miliona je ukupno sredstva za socijalna davanja. Hvala vam puno na svim ovim informacijama i na gostovanju. Pa evo sada neka vaša poruka za sve i za vaše građane, evo i za sve ostale, vaša poruka za novu godinu. Pa evo, ja bih iskoristila priliku da svim građanima opštine Babušnice i naravno građanima Pirota poželim da 2021. godina bude godina zdravlja, radosti i veselja, s obzirom da smo u 2020. zaboravili na veselja. Puno sreće u narednoj godini i nadam se da će biti godina prosperiteta i jedna uspešna godina. Hvala, sve najbolje i vama i hvala vam na ovom gostovanju. Hvala. Zahvaljujući saradnji grada Pirota i Kancelarije za javno ulaganje Vlade Republike Srbije, opšta bolnica u Pirotu biće u potpunosti rekonstruisana, a povodom početka prve faze radove će danas obići predstavnici gradske uprave i opšte bolnice Pirot. A o stanju u privredi u gradu, ali i u okrugu, kao i o planovima za narednu godinu, razgovarali smo sa Draganom Kostićem, predsednikom Ugovorne okružne privredne komore. Za ovu godinu dana sve se promenilo i u celom svetu i, i tako smo i mi radili smo onako kako ceo svet radi, a to je putem interneta, putem webinara, putem IT tehnologija. Svi ti alati su nevjerojatnom brzinom se promenili i omogućili da ono što smo radili ranije uživo, sada radimo na taj način. Tako smo i ove godine radili, mi ćemo sada do kraja godine svim našim članicama i široj javnosti da damo izveštaje o radu koji smo radili kao svake godine, infoletter, u kojem ćemo reći šta smo sve uradili i normalno imat ćemo skupštinu na kojoj ćemo odlučiti šta ćemo raditi iduće godine. Imamo dobre planove, ono što smo radili u ranim periodu radit ćemo isto, sada smo se više bazirali i interesuje nas da radimo u različitim projektima koje finansira i Srbija i Evropska unija. Pripremamo tim koji će odgovoriti na te izazove i onoga što bude traženo, tako da idemo i na projektno finansiranje, ne samo na dosadašnji način finansiranja. Pretpostavljam da će biti nastavljeno i sa edukacijama koje ste organizovali i one susrete poslodavaca i onih koji traže posao. Kako da ne, imamo ideje da nastavimo ono što smo imali dobrotvornu akciju, ali sada na malo drugčiji način. To je bilo u onom trenutku kad je baš bio prvi talas COVID-a, mi smo tada dosta dobro reagovali i povezali one koji daju donacije, one kojima je to potrebno. Nastavit ćemo to da radimo i tu godinu na malo drugčiji način. S druge strane, nas dosta interesuje da se uključimo u sve projekte koji se tiču zaštite životne sredine. Tu smo u razgovorima i sa svim onim koji taj posao rade. Tako da komora će ne samo što će pratiti proizvodnju i ovo što se dešava u ovom sektoru koji je najviše pogođen COVID-om, to je ugostiteljstvo i turizam, da probati da napravi neki iskorak i da na neki način imamo ideje da idemo ka novim stvarima. Kako vi ocenjujete pirotsku privredu u prethodnih 5-6 meseci? Znamo da su turizam i ugostiteljstvo grane koje su bile najpogođenije. Da li je bilo opuštanje, da li je bilo zatvaranje nekih firmi, evo baš što se tiče vaših planica? U aprilu maju bio veliki udar na proizvodnju i logistiku, ali to je proizvodnja, znači i drugi segment ekonomije. Međutim, treći segment ekonomije gde je došlo ugostiteljstvo, servisi i trgovina, on je dosta pogođen time što malo ljudi dolaze. Ranije smo ovde imali puno Bugara koji su dolazili, od sredine avgusta oni ne dolaze, tako da je to smanjena, evo, možemo to da vidimo i na našoj pijaci, a ne samo u našim objektima trgovine. Ugostiteljstvo je pretrpelo najveći udar. Mnogi su iskoristili mere države tako što su radnike na različite načine zbrinjavali, ali više od 60% radnika više ne radi u firmama koje se time bave. To je ono sada gde će svako morati da vidi kako će se snalaziti
doprema hrane, doprema pića, nešto drugčije, mora svako da razmisli kako će malo da transformiše svoj posao, a mi primere dobre prakse kao Privredna komora govorimo svima onima koji su našim članicama i koji su normalno zainteresovani za to. Da li je bilo gašenje nekih firmi? Mislim da još nema gašenja firmi oko toga, možda nešto sporadično, ali u svakom slučaju ne ništa što bi neko uplašao. Svi ljudi su sada gledaju da koriste i mere koje država daje i mere koje oni sami rade i da pokušaju da ovaj period prođe da bi nastavili svoje aktivnosti. Na koji način komora indirektno ili direktno može da pomogne onima koji su najbolji? Povezivanje ljudi, povezivanje dobre prakse. Mislim da ćemo uskoro iduće godine napraviti jednu web platformu, jednu na kojima ćemo deliti iskustva zemalja u Balkanu, šta ko radi i kako reaguje i u javnom sektoru i u privatnom sektoru, u različitim oblastima industrije, u ugostiteljstvu, kod nevladinih organizacija, ko šta radi u okruženju da bismo iz tih primjera dobre prakse mogli da kažemo ljudima ili da svako od njih, mogu bi ja to da primenim ili to je primenljivo i na naš slučaj. Početkom decembra imali ste dve značajne konferencije, govorili smo o tome i tu je dato neko rešenje, da tako kažemo, analizirana je situacija i što se tiče prekogranične saradnje i uopšte stanje privrede. Evo upravo završavamo zbornik koji će imati više od 1000 strana. Treba to isčitati, treba vidjeti šta je ko i mi ćemo to i uraditi i iz toga izvući sintezu onoga šta su naučne institucije, i naučni ljudi, i doktori nauka, profesori fakulteta i svi koji su pisali, predvidjeli da treba uraditi za prekograničnu saradnju i regionalni razvoj u doba korona ekonomske krize. Govorili smo o ovim ugostiteljima, o turizmu, što se tiče većih fabrika, odnosno preduzeća poput Tigra, Tiger Tiresa, da li su oni imali nekih problema u poslovanju? Pa mislim, oni su imali taj pik u aprilu kada je on bio prvi udar. Mislim da sada nemaju nikakvi, na kraju mislim da će im bilansi biti možda malo manji ili veoma slični od planiranih, tako da proizvodnja je uspela da odgovori izazovima krize COVID-a. Nažalost, ovaj treći segment, znači ugostiteljstvo i trgovina je imala veliki udar. Prema posljednjem izveštaju Pirotskog zavoda za javno zdravlje, još 52 osobe u okrugu pozitivne su na virus COVID-19, od tog broja 39 osoba iz Pirota, 2 iz Dimitrovgrada, 3 iz Bele Palanke i 8 iz Babušnice. Preminula su i 3 bolesnika u opštoj bolnici Pirot. Čekaju se rezultati još 45 uzoraka, a kako kažu epidemiolozi, intenzitet prenošenja virusa u populaciji još uvijek je izuzetno visok. Danas počinje vakcinacija stanovništva protiv virusa COVID-19 u Srbiji, a sutra će zasedati i Republički krizni štab koji će predložiti i nove mere, pre svega mere koje će se odnositi na novogodišnje i božićne praznike. A u velikoj sali gradske uprave Pirot juče je održana sednica i socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota. Redovna sednica Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota danas je održana u velikoj sali gradske uprave. Doneta je odluka o planu rada saveta za narednu godinu, o budžetu saveta za 2021. godinu, kao i plan rada javnih preduzeća i cena komunalnih usluga. Socijalno-ekonomski savet grada Pirota osnovan je sa ciljem uspostavljanja i razvoja socijalnog dijaloga o bitnim ekonomskim i socijalnim pitanjima na teritoriji grada. Reč je o dijalogu između sindikata, poslodavaca i javne uprave. Mi ćemo sada izneti plan rada saveta, donet ćemo odluku o budžetu saveta, onda će iz gradske samouprave da nam obrazlože i planirani budžet za 2021. godinu, budžet grada, i tu će biti i direktori ovih glavnih javnih preduzeća u gradu, koji će nam izneti plan rada javnih preduzeća i cenovnik za 2021. Pitanje je zašto? Tu će biti direktor toplane, direktor vodovoda i kanalizacije i direktor komunalca ili neko iz pratećeg tima. Zašto? Zato što pored električne energije veliki deo budžeta naših građana ide za grejanje, za korišćenje usluga komunalca, odnosno vodovoda i kanalizacije.
tako da ćemo mi morati da bit ćemo obavešteni o svim tim planovima za narednu godinu. Na današnjoj sednici bilo je reči i o privatizaciji kompanije Tigar AD, ali o ovoj temi govorit će se na narednoj sednici koja će biti održana marta naredne godine. 6. tačka dnevnog reda je planirana privatizacija Tigar AD. Znate da je Tigar AD drugoj po veličini radne organizacije u gradu, da tamo radi 1250 ljudi. Evo, juče su imali proslavu 85 godina postojanja i rada. I to je firma koja je, nažalost, pre nekoliko godina bila na rubu provalije. Međutim, angažovanjem sindikata, direktora gradske samouprave i Vlade Republike Srbije, firma je stala na svoje noge i u interesu je svih građana Pirota da ta firma ostane, da opstane, da radi i da se na taj način zbrine veliki deo porodica grada. Međutim, zbog sprečenosti predsednika sindikata Tigra AD, on je na sednici Republičkog odbora sindikata hemije i nemetala Srbije, ovu tačku ćemo samo da u kratkim crtama napomenemo, odložit ćemo je za narednu redovnu sednicu. Socijalno-ekonomski savet grada Pirota osnovan je pre 2 godine. Evroregion Nišav ove godine obeležava 15 godina uspešnog rada i postojanja. Tokom proteklih 15 godina Evroregion Nišava je, zahvaljujući istrajnosti u posvećenom radu, postao lider institucionalne, regionalne i prekogranične saradnje, ali i jedini član asocijacije evropskih pograničnih regiona iz ovog dela Evrope. Evroregion Nišava osnovalo je Udruženje građana Ponišavlje iz Pirota i Udruženje građana Nišava iz Sofije uz podršku partnerskih organizacija Nemačke fondacije i građanske čitonice Pirgos Pirot. Okvirni sporazum o formiranju Evroregiona Nišava potpisan je juna 2005. godine. Opštine članice Evroregiona Nišava su Pirot, Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka iz Srbije, a iz Bugarske Svođe, Kostinbrod, Božurište, Slivnica, Dragoman i Godeć. Osnovna misija i ciljevi Evroregiona Nišava su podrška i koordinacija programa regionalnog razvoja i institucionalne prekogranične saradnje u duhu tolerantnosti, dobrosusedskih odnosa i prijateljstva između dva naroda. Najznačajnije oblasti delovanja i interesovanja Evroregiona Nišava su razvoj i promocija institucionalne, regionalne, prekogranične i transnacionalne saradnje i saradnje sa institucijama i organizacijama na nacionalnom, regionalnom i lokalnom nivou radi efikasnijeg korišćenja evropskih fondova. Prekogranična saradnja predstavlja okvir za ubrzane ekonomske integracije koje imaju za cilj smanjivanje postojećih razlika, povećanje nivoa razvijenosti prekograničnih regiona, kao i unapređenje sveobuhvatne kulturne, socijalne i naučne saradnje između lokalnih i regionalnih zajednica. Evroregion Nišava, koji povezuje opštine Sofijske oblasti i Pirotskog okruga, u godini jubileja realizuje projekat jačanja turističkog preduzetništva i promocija usluga STEPS u prekograničnim regionima Srbije i Bugarske. Partneri na projektu opštinama Pirotskog okruga su opština Ćustendil i grad Vidin. Projekat jačanje turističkog preduzetništva i promocije usluga STEPS su finansiranje od strane Evropske unije i realizuje se u okviru drugog poziva Interreg IPA programa za prekograničnu saradnju Srbija-Bugarska od 2014. do 2020. godine. Tokom proteklih 9 meseci realizacije projekta u uslovima pandemije COVID-19 održani su okrugli sto u Ćustendilu i fokus grupu u Pirotu, Ćustendilu i Vidinu. U okviru projekta urađena je istraživačka studija koja analizira i identifikuje turističke usluge i proizvode koji se nude, kao i potrebu za poboljšanjima u oblastima ljudskih resursi, marketinga, reklamne i preduzetničke inicijative prekograničnog područja. Posebno je važna specijalizowana obuka koja se po prvi put organizuje za 135 mladih preduzetnika u turizmu iz Srbije i Bugarske.
Poslednja sednica Gradske skupštine u ovoj godini biće održana u ponedeljak 28. decembra na Dan grada od 10 sati u sali Doma kulture. A kao uvod u ovu sednicu, sutra će zasedati i Gradsko veće. Početak sednice zakazan je za 10 sati, a glavna tačka biće i usvajanje plana i programa rada i budžeta za narednu godinu javnih preduzeća, ali i institucija kulture. A kompanija Emirolio juče je donirala zaštitne maske Gradskoj upravi Pirot. Kompanija Emirolio donirala je 10.000 maski gradu Pirotu. Vrednost ovih zaštitnih maski koje mogu da se koriste i više puta je 2 miliona i 400.000 dinara. Sve maske su napravljene od materijala i atestirane su. Pored donacije gradu Pirotu doniraće se i 5.000 maski opštini Dimitrovgrad u kojoj ova kompanija ima također pogon. Maske Emirolio proizvodi od početka epidemije. Mi smo u startu donirali određenim radnim organizacijama, javnim ustanovama određeni broj maski, ali ne u ovom obimu kao što sada doniramo 10.000 maski gradu Pirotu i još 5.000 maski opštini Dimitrovgrad. Želimo da doniramo ove zaštitne maske gradu Pirotu kako bi svi zajedničkim snagama istrajali u ovoj borbi sa COVID-om. Kako je rekao zamenik gradonačelnika Miloš Colić, maske će preraspodeliti zdravstvenim radnicima, obrazovnim ustanovama, a deo će ostati upravi. Ova donacija za nas ima višestruki značaj, prvenstveno što nosi jednu poruku da mi u Pirotu imamo društveno odgovorne kompanije, društveno odgovorne privredne subjekte koji tom društvu pomažu u onom trenutku kada mu je najpotrebnije. Ja zbog toga izražavam zadovoljstvo. Takođe, što Emirolio nije jedina kompanija. Što se tiče grada Pirota, mi na današnji dan primamo donaciju, ali smo i na današnji dan doneli odluku veća odmah o raspodeli te donacije i ovim vas obaveštavam da će pre svega zdravstvene ustanove u gradu, dakle Zavod za javno zdravlje, Dom zdravlja i Opšta bolnica Pirot dobiti određene količine ovih masaka, da takođe obrazovne ustanove, dakle predškolska ustanova pre svega, sve srednje škole i sve osnovne škole dobit će deo tih maski i naravno deo uprave. U toku dana očekuje se završetak carinjenja stotinak zaštitnih odela za potrebe radnika opšte bolnice Pirot, koje takođe donira kompanija Emirolio. I dalje govorimo o kompaniji Emirolio. Ova kompanija je tokom aprila imala kraći prekid proizvodnje, nekih 20 dana, nakon čega je rad normalizovan i radi se i sada uz poštovanje svih preventivnih mera. Fabrika trenutno upošljava oko 400 radnika u Pirotu i Dimitrovgradu, a u planu je da se u narednom periodu otvori još jedna hala i time će posao biti ponuđen za od 800 do 1000 radnika i to u sva tri pogona. Mi se trudimo da poslujemo normalno i, kažem, nismo prekidali, sem u aprilu mesecu, dve nedelje kada je bila obustavljena, prevashodno iz prevencije su obustavljena proizvodnja. Mi nismo prekidali proizvodnju, trudimo se, sprovodimo svakodnevno sve mere, radimo intenzivnu dezinfekciju, radnici se pridržavaju pojedinačno svih mera, tako da za sada stanje u fabrici je, da kažem, normalno. Poslovni rezultati su onako kako nisu ispunjeni 100%, što je i normalno u ovim uslovima, prevashodno zato što izvoz naše robe ne ide, znate kakve situacije na granicama, kakve situacije u drugim državama gde se izvozi, ali normalno poslujemo, zapošljeni primaju zarade normalno, tako da sve obaveze Emirolio ispunjava u potpunosti. Pri kraju je i ova zadnja hala da se totalno adaptira, hala broj 3 kako je mi zovemo, znači radovi su pri kraju, nismo sada baš u nekom intenzitetu oko završetka tih radova, s obzirom da je zimski period i da smo u ove dve hale organizovali proizvodnju, tako da očekujemo nov prijem radnika i početak te hale, otvaranje te hale i početak njenog rada s prolećem.
mi se nadamo i plan je da uopšte u ova tri pogona bude između 800 do 1000 radnika u pošti. U galeriji Čedomir Krstić sutra će biti otvorena izložba radova koji su pristigli na konkurs koji je raspisan povodom Dana grada. Tom prilikom bit će nagrađeni i najuspešniji autori. A u narednim minutima emisije govorimo i o sportu. U 15. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Pirota sutra gostuju ekipi Slobode u Užicu. Susret počinje u 17 sati. Sledi najava ove utakmice. Košarkaše Pirota u petak očekuje teško gostovanje u Užicu ekipi Slobode koja se trenutno nalazi na petom mestu tabele. Kako ističu igrači, ali i trener pirotskih košarkaša, ekipa koja će biti na okupu spremno dočekuje susret bez povređenih igrača. U jednoj ekipi koja je podigla formu, ne znam koliko kola unazad nemaju ovaj poraz, međutim mi iz utakmice u utakmicu napredujemo ovaj, iz svakog treninga, ovaj, iz treninga u trening, ovaj, što se kaže, igramo i sve bolje. Sigurno se čeka na teška utakmica, ekipa Užica je mlada ekipa, sigurno je njihov neki osnovni cilj to neko trčanje, međutim mi smo spremni, pokazali smo u prošlom kolu protiv favorita lige da smo na pravom putu i spremno dočekujemo ovaj meč protiv ekipa Užica. Jedna mlada, poletna, vrlo potentna ekipa sa jako puno poena u rukama i to isto opet sad što je Samuel ponovio, timska, jedna prava timska košarka, agresivna na obe strane terena. To nama u nekim ranim utakmicama nije odgovaralo, ali i mi smo pokazali neki napredak i u tom delu, u tom segmentu igre. Momci su se i fizički malo podigli, tako da mislim da nas očekuje jedna vrlo, vrlo interesantna i pre svega neizvesna utakmica, verovatno do samog kraja. Kako je dodao Soce, košarkaše Pirota koji se trenutno nalaze na 13. mestu tabele Košarkaške lige Srbije, u narednom periodu očekuje težak raspored. Od pet utakmica imaju 4 gostovanja. Moramo stvarno da sabijemo redove i maksimalno da se fokusiramo i da razmišljamo od utakmice do utakmice. Bukvalno od utakmice do utakmice, kao što je Sani malo pre rekao, hajde da kažem, od treninga do treninga. I stvarno, momci, ja to na svakoj konferenciji ističem, mnogo dobro treniraju, mnogo dobro se ponašaju. Pitanje je trenutka kada će se to isplatiti i rezultatski. Ja u to duboko verujem i stvarno imam puno poverenja u njih. Videli ste, ne volim puno se vraćati unazad, ali videli ste i na ovoj posljednjoj utakmici jedna onako ozbiljna muška, prava timska igra i mislim da je to neki model koji će nas dovesti do željenog cilja na kraju. Utakmica 15. kola između ekipa Pirota i Slobode igra se u petak od 17 sati. Pre vremenskog izveštaja jedno podsjećanje da u subotu od 20 sati možete pogledati petu posljednju emisiju u okviru serijala Starost o kojoj se ćuti, koju je televizija Pi kanal realizovala u saradnji sa Ministarstvom kulture i informisanja. A trenutna temperatura u Pirotu je 7 stepeni, relativna vlažnost vazduha 79%, vazdušni pritisak je 967 milibara i duva istočni vetar brzinom do 2 metra u sekundi. Najniža temperatura tokom noći bila je 0, a maksimalna dnevna juče 12 stepeni. A sada gledamo i kako nas vreme očekuje narednih dana. Vidjeli ste da nas za vikend očekuju i snežne padavine, vidjet ćemo samo u kojoj količini, ali ovom vremenskim izveštajem završavamo i današnje izdanje emisije Boje grada, uz podsjećanje da najnovije informacije potražite i na našem portalu. Hvala vam na pažnji i želim vam prijetan dan.